Javno-komunalno preduzeće Novosadska toplana Novi Sad u ponedeljak 23. juna počinje sa radovima na rekonstrukciji vrelovoda u bloku Bulevara Kralja Petra I od broja 59 do broja 97. Pomenuti radovi obavljaće se u fazama i u prvoj fazi odvijaće se u blokovskom delu Bulevara Kralja Petra I kod kućnih brojeva 61 i 69, kao i dvorišnim delovima Majevičke ulice od broja 12 do broja 20. Prema rešenju Gradske uprave za saobraćaj i puteve, privremeno će biti izmenjen režim saobraćaja u zoni radova. Ukida se i parking i obustava saobraćaja u zoni radova na Bulevaru Kralja Petra I u Majevičkoj ulici. Planirani rok za završetak u prvoj fazi je 28. juli 2025. godine, dok će u nastavku radova i izmenama režima saobraćaja javnost blagovremeno biti obaveštena. Molimo građane da imaju strpljenja i razumevanja.